Poštovani gledalci, dobar dan, počinje Globus. Ovo su vesti koje su obeležile posljednji dan u januaru mesecu. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala javne pozive i konkurse za 2022. godinu. 1000 novih kvadrata za najmlađe Kruševljane. JKP Kruševac aktivno radi na uklanjanju divljih deponija. Danas je nacionalni dan bez duvanskog dima. Utorak hladnije sa sunčnicom i snegom, maksimalna dnevna temperatura oko 2 stepena. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava u okviru programa posticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za žene, preduzetnice i mlade u 2022. godini. Naime, radi se o tri programa podrške razvoja preduzetništva, objašnjava Stefan Ribać, direktor Agencije za regionalni razvoj Rasinskog okruga, i dodaje da će 2022. godina biti godina kontinuirane i značajne podrške privredi naše zemlje. Ministarstvo privrede je u saradnji sa Fondom za razvoj raspisao javne pozive za tri programa podrške razvoja preduzetništva. U pitanju su programi podrške koji tangiraju tri kategorije privrednih subjekata. Prvi program podrške koji je namenjen za početnike u poslovanju, drugi program koji je namenjen ženama i mladim preduzetnicima i treći program koji je namenjen takozvanim zrelim preduzećima. Što se tiče prvog programa podrške, pravo da konkuriše imaju privredni subjekti koji su registrovani najranije 2020. godine, odnosno dve godine od datuma podnošenja zahteva. Kod drugog programa za mlade i žene, uslov je da je privredni subjekt registrovan najranije 2017. godine, uz, da kažem, drugi uslov da je zakonski zastupnik i vlasnik ili žena ili lice starosti do 35 godina. Dok kod trećeg programa za takozvana zrela preduzeća, uslov je da privredni subjekti u prethodne dve godine nisu poslovali sa gubitkom. Ukupno raspoloživa bespovratna sredstva za realizaciju ovog programa su 100 miliona dinara. Preostali iznos investicionih ulaganja privrednih subjekata finansiraće se iz kredita fonda. To je također važno. Ovi programi predstavljaju kombinaciju bespovratnih sredstava i tog nekog kreditnog dela, gde se taj bespovratni deo kreće od 20 do 30% kada su u pitanju razvojni projekti, odnosno programi koji su namijenjeni za razvojna preduzeća, odnosno za zrela preduzeća, 30 do 40% za početnike u poslovanju i 35 do 45% po programu za mlade i žene. Visina bespovratnog dela zavisi od stepena razvijenosti lokalne samouprave gde je privredni subjekt registrovan. Svi zainteresovani privredni subjekti ili privrednici na početku poslovanja sa teritorije Rasinskog okruga mogu se javiti Agenciji za regionalni razvoj za pomoć i podršku oko konkurisanja. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 12 javnih poziva konkursa putem kojih će kroz direktnu finansijsku biti podržani poslodavci i nezaposlena lica, a za ove svrhe izdvojena su sredstva u visini od 6,55 milijardi dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 12 javnih poziva, odnosno konkursa, putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno 20.165 nezaposlenih lica, od kojih 2.285 osoba sa invaliditetom. Za ove namene opredeljeno je 6.550.000 dinara. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina starosti bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i lica u statusu viška zaposlenih. Većina javnih poziva, odnosno konkursa, biće otvorena do 30. novembra 2022. godine, dok je rok za podnošenje zahteva za mere namenjene osobama sa invaliditetom 31. decembar. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje biće otvoren do 31. marta, a rok za podnošenje zahteva potencijalnih izvođača javnih radova ističe 15. marta tekuće godine. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedištu poslodavca neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije za učešće u merama aktivne politike zapošljavanja, neophodna podrška
podrška, podnošenje zahteva prema aktuelnim javnim pozivima biće dostupne na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Najmlađi Kruševljani u prvoj polovini ove godine dobit će na korišćenje 1000 novih kvadrata prostora. Reč je o dogradnji vrtića Golub Mira i Labut. Vrtići predškolske ustanove Nata Veljković su sređeni i okrečeni. 33 grupe na seoskom području su također prilagođene mališanima i uz pomoć roditelja, mesnih zajednica i škola neprestano se radi na osavremenjavanju, kaže direktorka predškolske ustanove Vesna Živković i podseća da su u toku radovi na izgradnji dva nova objekta. Radovi teku fenomenalno. Evo, već je stavljena i stolarija, krov, već se to vidi. Ja mislim da je rok za završetak radova u maju, eventualno ako ne izvođači ne produže taj rok, a onaj vrtić Pčelica također se već vidi velika promjena, gdje su ostali bukvalno samo zidovi, sve je zamijenjeno i grejanje, i stolarija i mokri čvorovi, on treba da bude gotov u avgustu. Tako da eto, od septembra deca će i u nove vrtiće da uđu. Mogu, grad Kruševac i predškolska ustanova će biti bogatiji za 1000 kvadrata novo opremljenog prostora, ova dva vrtića po 500 kvadrata, sistemom ključ u ruke, znači bukvalno sve. I ovaj novi stari vrtić koji će biti u novom odelu, ali kao da je građen od početka. Tako od septembra meseca dečica će imati i te kako gde da borave u dobrim i dobro opremljenim prostorijama. Predškolsku ustanovu Nata Veljković trenutno pohađa oko 3.500 mališana. Na teritoriji čitave Srbije broj divljih deponija ide i do 3.500, dok su nezvanični podaci da ovaj broj ide i do nekoliko desetina hiljada. U Kruševcu u jednom trenutku bilo je i preko 50 divljih deponija koje su zalaganjem javno-komunalnog preduzeća Kruševac uklonjene. Ipak, iako se na njihovom uklanjanju aktivno radi, iz ovog komunalnog preduzeća navode da se deponije iznova i iznova stvaraju. Odlaganje smeća, a posebno kabastog otpada za domaćinstva, može da predstavlja problem, te se neretko dešava da ono završi na prvoj slobodnoj površini, što nas dovodi do pojave divljih deponija na više lokacija u gradu, uprkos naporima javno-komunalnog preduzeća Kruševac da se one očiste. Često radimo na uklanju divljih deponija, što kroz akcije, što kroz projekte, a i ovako, da kažem, samostalno bez tih nekih projekata i akcija, i postoje goreće mjesta na teritoriji grada gdje se često iznova javljaju divlje deponije. To je Kurilovo, to je Panjevac, u Čitluku kod mosta, u Mudrokovcu kod groblja. Mislim, prosto da ima tih nekih lokacija u gradu gdje se koliko god mi puta godišnje očistili tu divlju deponiju, one iznova stvaraju na tim lokacijama. Pa evo je apel našim sugrađanima da ne pravimo divlje deponije i da sačuvamo našu životnu sredinu, a ono smeće koje nemaju gde i ne znaju gde da bacaju, obično neki možda kabasti otpad ili šut, da pozovu javno komunalno preduzeće Kruševac, a mi ćemo da odvezemo tamo gde je potrebno. Radnici ovog preduzeća posljednjih dana rade na uklanjanju jedne od stalnih divljih deponija, i to ispod mosta u Bivolju. Kako iz ovog preduzeća ističu, razloga za stvaranje divljih deponija nema, jer je grad Kruševac uslugom iznošenja smeća pokriven 99,5%, a radi se i na iznalaženju rešenja da se ova usluga proširi i na 560 domaćinstava, do kojih iz tehničkih razloga ekipe javno-komunalnog preduzeća ne mogu da dođu. Također navode i da postoji mogućnost dogovora oko iznošenja kabastog otpada, kako on ne bi završio na prostoru koji za to nije predviđen. Osnovna škola Velizar Stanković Korčagin iz Velikog Šiljegovca jedna je od 29 škola u Srbiji u kojoj se sprovodi pilot projekat iz ekologije, održivi razvoj i upravljanje otpadom. Ministarstva zaštite životne sredine i prosvete Srbije potpisala su u septembru memorandum o sprovođenju pilot projekata u školama vezano za očuvanje životne sredine. Osnovna škola Velizar Stanković Korčagin iz Šiljegovca jedna je od 29 škola u Srbiji koja je ušla u ovaj projekat, ističe direktor škole Dragan Ignjatović. Ovaj projekat ima za cilj edukovali ne samo decu i učenike, nego i starije, i da kroz projekat
očistimo naše reke, očistimo naša naselja. Očekuje nas i postavljanje vezano za ovaj projekat merenje zagađenosti vazduha. Također smo tu učesnici, cilj nam je da edukujemo učenike, ali naši učenici su pokazali izuzetno razumevanje i želju da ovom projektu učestvuju. Suština projekta je da se razvije svest kod dece o očuvanju životne sredine, objašnjava koordinator ekosekcije škole u Šiljegovcu, nastavnica biologije Violeta Gašić. Ovaj pilot projekat je nudio više tema, odnosno 5 tema, i mi smo smatrali da ono što generalno jeste problem na cijeloj planeti, a pre svega za jednu seosku sredinu, jeste pravilno upravljanje otpadom, odnosno otpad i reciklaža. I naša glavna tema jeste u stvari kompostiranje. Pored te glavne teme, da kažem, postoji niz sporednih aktivnosti, jer je činjenica da je plastike svuda oko nas, da ima masovnu upotrebu, i mi smo došli na ideju da ovako plastičnih nekih ambalaža koje imaju jednokratnu upotrebu, napravimo neke predmete koji su korisni, pa kao što vidite, evo ideja za neke saksije, gde ćemo na proleće koristiti upravo taj kompost da sadimo ukrasne biljke, lekovite, možda začinske, nešto što je primenljivo kad je u pitanju i samo moj predmet. U aktivnostima u projektu učestvuju učenici i nižih i viših razreda koji su članovi sekcije. Mi smo imali radionicu u kojoj smo pravili razne, kao što možete da vidite, saksije od plastičnih flaša, balona i tako nekih stvari koje su za jednokratnu upotrebu i koje moramo da na neki način uklonimo iz naše životne sredine. Nije cilj uklanjanja otpada da ga mi uklonimo iz dvorišta i da ga bacimo u reku, nego da ga uklonimo, jer će i sljedeće generacije živjeti tu i one moraju da imaju svoje mesto za život i čistu okolinu. Učenici starijih razreda su sakupljali lišće i otpad, organski otpad iz svojih kuhinja, kako bismo napravili uopšte i taj kompost, koji će kasnije biti korišten za zasađivanje ukrasnih, lekovitih, možda začinskih biljaka i drugih biljaka po školi, kako bismo ulepšali našu školu, naš prostor, naša dvorišta. Eko sekcija osnovne škole Velizar Stanković Korčagin postoji oko 10 godina. Vode nastavnice biologije Violeta Gašić i Sunčica Agatonović, a broji oko 20 članova. Ovaj pilot projekat, održivi razvoj i upravljanje otpadom, traje do aprila, kada će biti proglašena i najuspešnija škola. U Srbiji se 31. januara po sloganom 356 dana bez duvana obeležava Nacionalni dan bez duvanskog dima, a cilj je da se javnost upozori na štetne efekte upotrebe duvana kao i posljedice izlaganja duvanskom dimu. Duvanski dim sadrži više od 7000 različitih supstanci, među kojima je preko 250 jedinjenja opasnih po zdravlje i oko 70 materija za koje je utvrđeno da izazivaju maligne oboljenja. Rađena su ta neka velika ispitivanja, studije da oštećuje sluznicu, endotel zapravo, to je ta unutrašnja strana krvnih sudova, i tu pravite neravnine. Čim imamo neravnine, onda je to mesto koje je ledirano, kako mi kažemo, oštećeno, i tu se talože ćelijski elementi krvi. Eto način da se napravi trombozi, da se zapuši krvni sud. Čim se on zapuši, eto nam, znači, angina pectoris, ako je delimično, ako je potpuno, onda će se razviti infarkt. A infarkt može da ide i sa komplikacijama, može da bude i ono najgore, da kažemo, iznenadna srčana smrt, može da bude sa poremećem ritma, da ima kliničke smrti, ako ima sreće da stigne hitno u prvih 5 minuta, da krene sa oživljavanjem sa aparatom, onda imaju i drugu životnu šansu, a ako prođe više od 10 minuta, onda su šanse vrlo male za preživljavanje. Krvnih sudova imamo svuda, a ono najčešće gde najviše oštećuje, to su krvni sudovi nogu, i onda imamo tu suvu gangrenu
i ti krvni sudovi se isto zatvaraju i to su stravični bolovi. Na kraju se završava sa amputacijama, pa od jedne zdrave osobe imamo invalida. Što se tiče maligniteta, znači od mesta ulaska mogu se razviti maligna obolenja, usne, jezika, onda disajnih puteva, pluće, i vidite koliko je veliki procenat i smrtnosti od malignih obolenja, eto, jedan od razloga. Drugi mogu nekad i da progutaju malo tog dima, tako da se smatra da i karcinom žaluca može da bude jedan od razloga, ta loša navika, i znači pušenje. Upotreba duvana i duvanskih proizvoda je drugi vodeći faktor oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti odmah iza povišenog krvnog pritiska, a povećava rizik oboljevanja i od bolesti disajnih puteva i od malignih oboljenja. U Srbiji najmanje 15.000 ljudi prevremeno umre zbog pušenja na godišnjem nivou, a upotreba duvana ugrožava i osobe u okruženju koje su izložene duvanskom dimu, uključujući i decu, uzrokujući brojne zdravstvene probleme. Kako stručnjaci navode, ne postoji bezbedan nivo izloženosti duvanskom dimu iz okoline. Sutra nas očekuje hladnije vreme sa susnežicom i snegom, minimalna temperatura -1 stepen, maksimalna dnevna svega 2. Gledamo vremensku prognozu. Utorak hladnije sa susnežicom i snegom, vetar slab do umeren, severozapadni pritisak ispod normale. Minimalna jutarnja temperatura -1, a maksimalna dnevna oko 2 stepena. Uveče slab sneg, temperatura u 22 časa oko nule. U sredu novo naoblačenje sa severa donosi u toku dana kišu, susnežicu i vlažan sneg ponegde. Vetar umeren severni i severozapadni pritisak oko normale. Minimalna jutarnja temperatura kreteći su u intervalu od -4 do 0, a maksimalna dnevna od 2 do 6 stepeni. U četvrtak na severu sunčani periodi, a u centralnim i južnim predelima prepodne snega, popodne svugde suvo. U petak ujutru mraza, a tokom dana sunčani periodi i toplije. Pratili ste Globus, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.